Tomica i prijatelji, Tomica i vlak za Vuču. Svakog dana debeli kontrolor žuri da stigne na svoj voz. Zdravo, uvijek bih rekao Tomici. Zapamti, Tomice, nikad ne možeš biti brz i snažan kao Gordon, ali možeš postati zaista korisna lokomotiva. Tomica se nasmija, a onda je otišao da pogura vagone. Sutradan ujutru Tomica je marljivo radio u luci. Na obližnjem kolosijeku stajali su neki čudni vagoni. To je vlak za Vuču neispravnih i oštećenih lokomotiva, rekao je Tomičin strojovođa. Kada se dogodi nezgoda, radnici ih koriste kako bi očistili i raskrčili put. U tom trenutku u luku je stigao Jurica, zviždeći i zapomažući. U pomoć, u pomoć! Kočnice su mu otkazale, a vagoni su ga gurali sve brže i brže. Jurica je nestao u daljini. Ubrzo se začulo zvono u ophodnoj kućici, a zatim je nadzornik izjurio van i zavikao. Jurica je u nevolji, hitno nam treba vlak za Vuču. Tomica se brzo zakvačio na vlak za Vuču neispravnih lokomotiva i odjurio što je brže mogao prema Jurici. Baš me briga za te vagone i njihove nepodopštine. Nadam se samo da Jurica nije ozlijeđen, glasno je klopotao Tomica. Uskoro je pronašao Juricu i njegove vagone u zavoju pruge. Jurica je stajao u polju, a krava je u čudu zurila u njega. Teretna kola i zadnjih nekoliko vagona ostali su na trašnicama, ali prednji vagoni su se sabili u hrpu iza Jurice. Juričin strojovođa i njegov pomoćnik provjeravali su je li sve u redu s Juricom. Ne brini se, Jurice, rekao mu je strojovođa. Nisi ti ništa kriv, za sve su krivi ovi nestašni vagoni. Tomica je dogurao vlak za Vuču odmah pored Jurice, a zatim je odvukao vagone koji su ostali na pruzi kako ne bi ometali promet. Jao, javukali su vagoni. Tako vam i treba, ljutito je hučao Tomica. Kada su svi vagoni bili vraćeni na trašnice, Tomica je i njih odvukao s puta. Naporno je radio čitav dan. Uz pomoć dviju dizalica, radnici su pažljivo vratili Juricu natrag na trašnice. Jurica je pokušao krenuti, ali nije mogao. Tomica ga je odvukao natrag u spremište i cijelim ga je putem tješio. Tamo ih je dočekao Debeljkić. Dakle, Tomice, rekao je ljubazno, čuo sam sve što si danas učinio. Ti si vrlo korisna lokomotiva. Jako sam zadovoljan tobom. Zato ćeš od sutra imati vlastiti odvojak pruge. O, hvala vam, gospodine, veselo je odgovorio Tomica. Tomica je sada jako sretan. Ima vlastiti odvojak pruge, pa sa svojim vagonima, Anom i Klarom, može ponosno hučati tražnicama od jutra do mraka, naprijed natrag. Tomičini prijatelji često svrate na križanje kako bi porazgovarali sa Tomicom. Gordon je uvijek u žurbi pa ne stigne stati. No nikada ne zaboravi pozdraviti Tomicu ču-ču, ču-ču, a Tomica mu uvijek veselo odvrati glasnim fučkanjem pip, pip, pip.